Ljudi, stigla nam je zlata. Zlata, vredna zlata. U kompletu s robotskom kosilicom stigli su klinovi za pričvršćivanje žice, spojnice za žicu, granična žica, odnosno žica za navođenje, stanica za punjenje s vicima za pričvršćivanje, električno napajanje s niskonaponskim kabelom, naljepnica alarma i oznake za kabele, dodatni noževi i naravno robotska kosilica. Odmah po odpakirivanju bacili smo se na čitanje uputa, iz kojih smo saznali da nam je najbolje prikopčati robotsku kosilicu na baznu stanicu kako bi se napunila dok ćemo mi pripremati travnjak. Nakon što smo baznu stanicu spojili u struju i stavili kosilicu da se puni, krenuli smo s postavljanjem granične žice. Graničnu žicu najjednostavnije je postaviti tako da je prvo razvučemo po rubovima travnjaka. A zatim podijelimo klinove na udaljenosti od 75 cm duž te žice. Pri postavljanju granične žice treba pripaziti na to da se žicu postavi na određene udaljenosti od rubnih predmeta travnjaka, pa tako žicu postavljamo na udaljenost od 5 cm od popločenih površina, na 20 cm od cvjetnjaka i biljaka u vrtu, dok od visokih prepreka poput zida postavljamo žicu na udaljenost od 30 cm. Nakon postavljanja, žicu je potrebno spojiti s baznom stanicom, za što ćemo pokoristiti spojnice za žice koje su došle s paketom. Sad je potrebno postaviti žicu za navođenje kako bi robotska kosilica mogla pronaći put do bazne stanice i napuniti bateriju. Žicu za navođenje je također potrebno povezati s graničnom žicom u skladu s dimenzijama travnjaka, a što je jako dobro objašnjeno i skicirano u uputstvima. Preostalo nam je još samo spojiti graničnu žicu i žicu za navođenje i možemo pustiti kosilicu u pogon. Naša zlata počela je raditi.